Mi ćemo danas popisati ugovore o sufinansiranju nekoliko vrlo značajnih manifestacija i izložbi na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine koje se realizuju kroz saradnju vlade autonomne pokrajine Vojvodine i sekretarijata za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova sa lokalnim samoupravama i sa regionalnim privrednim komorama na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Mi smo za ovu namenu kao vlada Vojvodine predvideli, znači za realizaciju domaćih sajmskih manifestacija i izložbi i priredbi, iznos od 4 miliona 250 hiljada dinara. Konkurs koji smo raspisali je bio aktivan i ja vam zahvaljujem što ste na njega se prijavili. Mi kao vlada Vojvodine po ovom konkursu sufinansiramo do 50% ukupnih troškova organizacija ovih manifestacija zajedno s lokalnim samoupravama i sa privrednim komorama i nakon razmatranja svih prispelih prijava na konkurs odlučili smo se da podržimo sledeće manifestacije u 2013. godini, da podržimo i dodelimo regionalnoj privrednoj komori u Zrenjaninu 1 milion dinara za sufinansiranje organizacije 14. sajma inovacija, kooperacija i preduzetništva INOKOP 2013. godine. Takođe odlučili smo se da Sremskoj privrednoj komori dodelimo 800.000 dinara za sufinansiranje organizacije regionalnog sajma privrede koji se održava u Novoj Pazovi u oktobru ili u novembru 2013. godine. Opštini Bačka Topola, znači lokalnoj samoupravi koja je izrazila želju da organizuje regionalni sajam poljoprivrede, industrije i vašara, zanata, smo od Top Expo, pod nazivom Top Expo, koja će biti organizovana tokom septembra, odnosno tačnije od 6. do 8. septembra 2013. godine, smo odlučili da dodelimo, odnosno da pomognemo sa 300.000 dinara organizaciju i ove manifestacije. Opštini Kikindi smo odlučili da odobrimo 150.000 dinara za sufinansiranje organizacije mini međunarodnog sajma preduzetništva u okviru manifestacije Dani Ludaje.